Opština Vrnjačka Banja i Komisija za poljoprivredu duže od 15 godina organizuju zimsku školu poljoprivrede kako bi edukovali i informisali poljoprivredne proizvođače o aktuelnostima i inovacijama u proizvodnji. Oslonac zimske škole svake godine je Poljoprivredna savetodavna i stručna služba iz Kraljeva. Komisija za poljoprivredu i opština Vrnjačka Banja imaće svoj deo gde će iskoristiti ovu priliku da okupljene poljoprivrednike i poljoprivredna gazdinstva da informiše sa onima što je urađeno u 2021. i šta se planira za 2022. godinu. Teme ovogodišnje zimske škole poljoprivrede odnosit će se uglavnom na voćarstvo. Azijska muštica koja je veoma velike štete nanosila na tim usevima, znači jagodičastog i ovog drugog voća tokom ove sezone, govoreći se znači o njenoj štetnosti i merama zaštite. Znamo da je i borovničarska proizvodnja u ekspanziji, da Vrnjačka Banja, opština Vrnjačka Banja ima velike površine pod borovnicom, koje je manjih, koje je većih, ali u principu govorit će se i o zaštiti borovnice. Evo, dodirnut ćemo ovog puta i proizvodnju podizanje zasada maline. Teme će biti i podsticaj i opštine Vrnjačka Banja poljoprivrednicima u 2021. godini, kao i plan raspodele sredstava za narednu godinu. Pa evo, mi ćemo iskoristiti ovu priliku, računamo da ćemo okupiti dovoljan broj zainteresovanih poljoprivrednika, da objasnimo na koji smo način za 120 i nešto naših, 125 tačnije, naših gazdinstva obezbedili sredstva, pa makar i u nekom minimalnom iznosu za 2021. godinu, kako su ona podeljena, po kom principu, koliko iz koje oblasti, a istovremeno iskoristit ćemo priliku da u jednoj, da ne kažem javnoj raspravi, nego u jednom sučeljavanju mišljenja i njihovih želja. Znamo da ove godine, odnosno ovo par godina u ekspanziji proizvodnja kornišona i da su tu značajne količine i proizvedene i da su ljudi izrazili zadovoljstvo sa tom proizvodnjom, da evo recimo i nju postaknemo u 2020. godini da bi praktično i tim ljudima izašli malo u susret u toj proizvodnji koja je baš onako, što kažem, mora se biti predano i mora da se prate sve i te agrotehničke mere. Zimska škola poljoprivrede počinje u četvrtak 18. novembra u 11 časova u Skupštinskoj sali Vrnjačke opštine. Istog dana u 10 časova sva gazdinstva mogu da donesu uzorke zemlje sa svojih parcela i dobiju na kućnu adresu besplatan i tačan prikaz trenutno postojećih zaliha azota, fosfora i kalijuma, kao i preporuke za đubrenje i prehranu naredne kulture.